Ukupna vrednost postrojenja iznosi 24 miliona evra, a projekat je finansiran sredstvima Nemačke razvojne KfW banke u saradnji sa vladom Republike Srbije, čiji je rok otplate 12 godina. Od ukupnog iznosa kredita 95% sredstava otplaćuje vlada Republike Srbije, a 5% javno-komunalno preduzeće Vodovod Kruševac. Sa završetkom postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Kruševcu počet će da se rade dva nova postrojenja u Brusu i Blacu koji treba da zaštite naše prirodno dobro jezero Ćelije. Vesić očekuje da ukupna ulaganja u komunalnu infrastrukturu na teritoriji Rasinskog okruga, koja osim ovih postrojenja uključuju i deponiju u Srnju, budu preko 50 miliona evra. U odnosu na sva ostala postrojenja u Srbiji, a i u ovom delu Evrope, naše postrojenje ima tri nezavisne linije. Liniju prerade otpadne vode, liniju prerade otpadnog mulja i liniju za preradu i proizvodnju biogasa. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović istakla je ovom prilikom da Kruševac postavlja određene standarde drugim gradovima u Srbiji kako bi trebalo da vode računa ne samo o putnoj i saobraćajnoj infrastrukturi, već i o komunalnoj. Grad Kruševac, Vlada Republike Srbije i svi naši partneri su danas zaslužni za to što Kruševac sledeće godine može da traži i da postane zeleni grad, jer nema ni jednog razloga da sa svim onim što je uložio i što radi u oblasti životne sredine ne bude zeleni grad. Smatramo da je ovaj način sprovođenja i rezultat ovog projekta može biti uzor za sve druge projekte koje se sprovode u zemlji. Želimo da nastavimo ovaj posao i u tom smislu u narednim godinama radit će se još 8 prečistača za otpadne vode u opštinama širom Srbije. Realizacijom projekta građani Kruševca dobili su 60 km nove kanalizacione mreže, a 5 sela će dobiti kompletnu novu komunalnu infrastrukturu i bit će priključeni na kolektorsku i kanalizacionu mrežu. Pripremajući se za ovaj veliki projekat, uradili smo puno kanalizacionih mreža i u nekom narednom periodu ceo grad Kruševac će biti prekriven kolektorskom mrežom i sva otpadna voda iz svih naseljenih mesta u gradu bit će prerađena u ovom postrojenju. Ministarka Mihajlović ovom prilikom je obišla i radove koji se izvode na lokaciji aerodrom Rosulje. Bivši gradonačelnik Kruševca Bratislav Gašić kazao je da je kao Kruševljanin jako ponosan na sve što je grad postigao u posljednjim godinama. Kompletna teritorija opštine Kruševac, grada, prigrada i sela led rasveta. Gradska toplana posle toliko godina je prešla na gas. Također izbačeni su, to jest služena kao rezerva kotlovina ugalj, fabrika za prečišćavanje otpadnih voda i krećemo ono što takođe godinama želimo da uradimo, a to je deponija Srnje, koja će takođe da bude značajan projekat u koji država ulaže preko 15 miliona evra. Sa tog aspekta, sagledajući i sve škole i sva obdaništa koje smo energetski podigli njihov nivo, mislim da grad Kruševac se svrstava u red najčistijih i najuređenijih gradova kad je zaštita životne sredine u pitanju. Idemo u novi projekat, to je turbina na ulazu u fabriku vode, da naš vodovod bude investitor tog projekta i da od struje koje dobija jedan deo koristi za svoje potrebe, a od novca koje bi dobio od države Srbije može da investira dalje u razvoj kanalizacione i vodovodne mreže. Mi smo u ovom trenutku na 96%, čini mi se, ukupne pokrivenosti teritorije opštine Kruševac sa vodovodnim mrežom. Naravno, ne stajemo dok svih 101 naseljeno mesto u gradu Kruševcu ne dobije zdravu pijeću vodu sa jezera Ćelije.